U Kragujevcu je u 76. godini preminuo Dušan Puača, poznati privrednik i preduzetnik. Posle završenog mašinskog fakulteta, Puača je 1971. godine počeo da radi u zavodima Crvena zastava. Bavio se istraživanjima, radio je na razvoju inovacija, bio je direktor zastave Jugomedika, a kasnije osnovao jedno od najpoznatijih preduzeća Serbolab. Dušan Puača je od 2002. godine bio predsjednik regionalne privredne komore i tokom mandata dao ogroman doprinos razvoju privrede Šumadije i Pomoravlja. Dušan Puača bit će sahranjen u ponedjeljak 22. januara u 12 sati na groblju Bozman.